Republika Srbija predsednik na osnovu člana 17 stav 1 tačka 14 zakona o vojsci Srbije i tačke 222 stav 2 pravila službe vojske Srbije predsednik Republike Srbije donosi naredbu da se uoči sretenja dana državnosti Srbije izvrši počasna artiljerijska paljba u glavnom gradu Republike Srbije Beograd sa 10 plutuna, 6 artiljerijskih oruđa. Počasnu artiljerijsku paljbu izvrši 14. februara 2022. godine u 16 časova sa Savske terase Kalimegdanskog parka. Predsednik Republike Aleksandar Vučić. Gospodine kapetan, izvršite počasnu artiljerijsku paljbu. Razume, gospodine potpuno. Thank you.